Še, druga žoga, ajmo druga, ajmo še! Marija, bliže! Mirko! Zabio! Ožaj! Kratka, kratka, pa daj! Veći, veći, veći! Mimo, sam! Saši! Kola, kola, igravca! Mimo! Hop, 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 centra, mirno! Mirno, kod gola! Baš, baš stupi! Baš stupi! Bravo! Vodstvo Dravine Znič proti ena. Troki! Naša mirno su, mirno su! Mirno! Gorjan, šej! Ajde, pokovaj, da popri do centra, napadi gol dubinu. Še, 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 še.
Nada.